28 godina mi na isti način obilježavamo godišnicu rušanja Starog mosta, to je taj skok bez aplauza, na isti način se obilježava, mi ćemo, ovo je postala tradicija, mi ćemo ga obilježavati sigurno i u budućnosti. Kao što se treba obilježavati i obnova Starog mosta, tako treba se obilježavati i godišnjica rušenja mosta, da djeca znaju da se i djeca i svi da obilježavamo, tako da se ne bi nikad više ponovilo i da se ne zaboravi. Mi ćemo obilježavati, mi nismo nikada gledali šta će nam ko reći i niti primamo bilo kakva naređenja, mi ćemo obilježavati, dok je most Stara i skakača, mi ćemo na isti način obilježavati. Moram priznati da imamo trenutno dobru saradnju sa gradonačelnikom, a na tu temu nismo razgovarali, mi ćemo obilježavati. Ako neko želi da nas se priključi na tom obilježavanju, uvijek je dobrodošao, jer most treba da spaja ljude, ne da razdvaja. Mislim da su bili svi škola, djeca naša trebaju da uče i sve. Po meni je previše zastava i svega ostalog, nekako je krenula i predizborna kampanja i sve ostalo.